Tokom boravka u Kragujevcu, predstavnici Sindikata metalaca iz Švedske obišli su i Centar za razvoj i pružanje usluga socijalne zaštite Kneginja Ljubica i tom prilikom uručili novčanu donaciju u iznosu od 1000 evra namenjenu poboljšanju uslova boravka u sigurnoj kući. Predstavnici sindikata su istakli da je centar primer dobre prakse u oblasti pružanja socijalne zaštite, pre svega deci i ženama žrtvama porodičnog nasilja. Sindikat IF Metala iz Göteborga je vrlo angažovan kada je pitanje rodna ravnopravnost. Mi želimo da damo donaciju novca vama, zbog toga što je vrlo važno pitanje. Vi se znači bavite zaštitom žena koje su izložene, isto tako deci. To je za nas vrlo važno pitanje. Danas u Štokholmu naša predsjednica IF Metala sindikata održala je seminar i o tome govorila da smo mi danas kod vas da donosimo vam donaciju. Direktorka centra, Kneginja Ljubica Snežana Stevanović, ističe da su pohvale i donacije veoma značajne, ali i da obavezuju u daljem radu. U kontinuitetu se u gradu Kragujevcu bavi zaštitom žrtava nasilja. Znate da su početci sigurne kuće još od 2006. godine, od početka nevladinog sektora, dakle taj deo razvijenja do potpunog onog preuzimanja od strane finansiranja grada, tačnije od 2010. odnosno 2011. godine, zaista puno je aktivnosti koje se realizuju u okviru zaštite žrtava nasilja, žena, dece, dakle i u okviru sigurne kuće. Ja ću samo reći da smo mi licencirani, dakle kao pružalac usluga, kapaciteta, nažalost, vrlo malog, 10 korisnika, da se usluga regionalno pruža. Što se tiče same donacije, kao i sve one donacije koje mi praktično smo negde prepoznati i koje nam se doniraju, koristit ćemo vrlo svrsishodno, dakle u smislu, u delu znači unapređenja kvaliteta života, rada, uslova boravka uopšte u sigurnoj kući. Grad Kragujevac na godišnjem nivou finansira rad centra sa oko 60 miliona dinara, istakla je članica Gradskog veća Gordana Damjanović i dodala da je ova donacija veoma važna, pre svega kao dokaz dobre saradnje sa Sindikatom metalaca Švedske koja traje već godinama. Pre svega je značajna jer govori o kontinuitetu i jednoj dugogodišnjoj saradnji i njihovom postepenom upoznavanju sa sistemom socijalne zaštite u našoj zemlji, pre svega u našem gradu. Odabrali su neslučajno ovu ustanovu koja se i tekako bavi pitanjem brige o porodici, o deci, o ženama žrtvama porodičnog nasilja, koga je sve više, jer se sve više o njemu govori, žene se odvažuju da to prijave, međutim ima i višestruku poruku o ženama koje i tekako imaju svoja prava u Švedskoj, njima zakon nije potreban da urede stvari na jedan evropski način. Nadam se da ćemo biti na tom putu i mi, to kažem kao predsjednik Saveta za rodnu ravnopravnost na nivou grada i pre svega ovo je i zahvalnost i podrška gradu za sve što sindikalne organizacije na ovaj način čine, jer svakako imaju i tekakav doprinos i vidljivosti i senzibilizaciji javnosti, ali kroz donaciju koja je lepa donacija od nekih 1000 eura, svakako će biti značajno unapređen i boravak i prostor i oplemenjen didaktikom najverovatnije i nedostajućim materijalom za najugroženije kategorije koje borave i nalaze krov ovde pod ovim ustanovom Kneginje Ljubica. Usluge socijalne zaštite u okviru sigurne kuće tokom 2017. godine koristile su 103 osobe, od čega čak 54 dece, dok u njoj trenutno borave 3 žrtve porodičnog nasilja.